vidio ni posumnjao. Koje olakšanje. Puno hvala. Vidimo se. I? Jesi li dobro? Da, na neki način, ali umorna sam od tog laganja, Leo. Sve će biti u redu. Vidjet ćeš. Idemo. Da. Dobro, slušajte ljudi, molim vas za tišinu. Želim vam čestitati što ste odlučili kroz glazbu izraziti svoje nezadovoljstvo. Umjetnost je upravo to. To je način kako izraziti svoje emocije i svoje mišljenje. I to je poanta studija. I tako sam odlučio pjesmu Come and Sing uzeti za službenu pjesmu studija. Za svoju ulogu Gregorio je obećao biti slobodoumniji i otvoreniji za vaše ideje. Dakle, i dalje će biti direktor. Ma naravno, draga moja, ali bit ću bolji nego prije. Čovjek uči na greškama. A sada, da završimo, moram nešto objaviti. Odlučio sam podavno zaposliti nekoga u studiju, nekoga koga jako dobro poznajete. Zato molim vas zaplješćite za... Pokaži se!